Na sastanku ministara nadležnih za oblast voda i vodnog transporta, kao i drugih predstavnika Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije i Crne Gore, razmatrano je stanje u slivu Save nakon poplava iz 2014. godine. Bila je ovo prilika da se sagleda šta je sve učinjeno i da se dogovore dalji koraci potrebni za unapređenje regionalne saradnje u oblasti zaštite od poplava. Predsjednik Međunarodne komisije za Savski bazen Mitja Bricelj podsjetio je na jedan od projekata finansiranih sredstvima Evropske razvojne banke i sistem ranog upozoravanja na poplave na Savi, koji već sljedeće godine kreće u realizaciju. Uz to jasno sanacija i ovih objekta nasipa uz Savu i što ide uz to je veoma bitno da to ne budu sektorski prihvati, nego da budu više funkcionalni, da budu, ako se već gradi, da bude i može da za korišćenje i navodnjavanja i možda neke druge hidroenergije ili plovidbe. Prema Briceljevim riječima, realno je očekivati da sve strane iskoriste mogućnosti i povuku sredstva koja stoje na raspolaganju, jer novaca ima. Samo treba postići konsenzus da se obezbijede kvalitetni projekti, usklađeni sa zahtjevima Evropske unije. I tu je najviše šanse da se kroz ovaj dijalog stvarno definiraju one radovi koji su optimalni i za koje postoje sredstva koje su realna. I to ja mislim da je kroz ovaj dijalog najviše što se može napraviti. Govoreći o obnovi plovnog puta Save, sekretar Savske komisije Dejan Komatina rekao je da će ovaj posao krenuti kad se okončaju projekti. On je napomenuo da postoje izvjesni zahtjevi oko završetka ovih projekata. Prepreka koja postoji u ovom trenutku je BiH i može se recimo reći da postoji problem da BiH, odnosno vezano za kredit Svjetske banke za izvođenje radova, dakle u ovom trenutku se nalaze rješenja da se taj aranžman dogovori. Brčko distrikt dijeli sudbinu Bosne i Hercegovine kada je u pitanju storniranje kredita Svjetske banke za uspostavu plovnosti rijeke Save. Zamjenik gradonačelnika Esed Kadrić ipak dijeli optimizam ostalih današnjih učesnika da će doći do realizacije ovog važnog projekta. Cijenim da će ponovo se ta priča reaktivirati kako bi evo i mi dali svoj doprinos i preuzeli i financijske obaveze, dakle u okviru Bosne i Hercegovine, a da dođe do konačnog, dakle, do konačnog plovnosti Save na ovom dijelu, jer imamo svoju luku koja čeka da se taj plovni put oslobodi. Prije radnog dijela sastanka, ministri spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović i poljoprivrede Republike Hrvatske Tihomir Jakovina potpisali su bilateralni ugovor između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Hrvatske o pravima i obavezama korištenja voda iz javnih sistema vodosnabdjevanja presječenih državnom granicom, o prekograničnom korišćenju javnih objekata vodosnabdjevanja. Ovaj ugovor praktično želi da pomogne stanovnicima jedne i druge strane, odnosno da se omogući vodosnabdjevanje ondje gdje je to moguće i stanovnika, odnosno građana i Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ovim ugovorom reguliše pitanje cijena, pitanja upravljanja, pitanja koja se odnosi na izvorište i neka održavanja sistema, i zaista smatram da je to korisno za građane jedne i druge zemlje. Također, danas je potpisan protokol o upravljanju nanosom uz okvirni sporazum o slivu rijeke Save. Protokol o gospodarenju nanosima u rijeci Savi, potpis svih sve četiri zemlje, i imamo de facto sada na neki način, na kvalitetan način regulirano gospodarenje, ili ti nanosi koji su postojeći uz poštovanje svih visokih ekoloških standarda su isto uzročnici s jedne strane slabije plovnosti rijeke, a s druge strane potencijalnih poplava. Što se tiče uspostave plovnosti Save, cijeli projekat koštaće oko 85 miliona evra, od čega Hrvatska treba da obezbijedi polovinu, a preostalu približno jednaku dijele Srbija i Bosna i Hercegovina.